Sunrise Beach Volley Tour 2023. karavan ove godine stiže u 4 grada. Najpopularniji turnir u odbojci na pijesku na teritoriji Republike Srpske, koji će se u Trebinju održati 8. i 9. jula, organizuje firma Management Event Box na čelu sa direktorom turnira Bojanom Novokmetom, koji je istakao da je ove godine najveći nagradni fond, te da ovo takmičenje okuplja najbolje učesnike iz regiona. Nagradni fond je najviši i do sada. Ove godine u Trebinju imamo prvo mjesto 1.500 maraka, drugo mjesto 600, treće mjesto 300 i četvrto mjesto 100 maraka. Ekipe će biti smještene u domu učenika. Zahvaljujem nam se direktoru, također se zahvaljujem direktoru Bregovačkog bazena i zahvaljujem se svim ostalim sponzorima koji su stvarno pomogli. Još jednom kažem, bez njih i bez naravno naše organizacije to ne bi bilo moguće. Bitno je da nama sada u Trebinju za vikend imamo 16 ekipa, od kojih su 3 iz Hercegovine, a 13 ekipa imamo iz Bosne, iz Srbije i Crne Gore, gdje svima obezbjeđujete smještaj, putne troškove. Zaista se trudimo da dovedemo što kvalitetnije ekipe, od toga bit će neki ljudi koji su učestvovali na evropskim svjetskim prvenstvima beach volleya, tako da bi pozvao gledaoce da dođu jer će sigurno vidjeti vrhunsku odbojku. A ja se nadam da će nas ove godine zaobići kiša, jer već 7 godina kada pravimo turnir u Trebinju pada kiša, a ove godine imamo dobru najavu da neće padati kiša.